Rusija će opet otvoriti ventile i gas će krenuti put Evropske unije i Balkana. To je vest koja je stigla tokom poslepodneva i intenzivnih odvojenih razgovora evropskih zvaničnika u Briselu sa predstavnicima ruske i ukrajinske strane. Izveštava Elvir Bucala. Delegacijama iz Kijeva i Moskve i danas na svim ključnim evropskim adresama još jednom naglašeno kako je apsolutno nedopustiva situacija u kojoj cijela Evropa, ne samo dakle Unija, ima ulogu taoca u rusko-ukrajinskim nesporazumima. Traženo je zato da se iz tog trenutka obnovi puno snabdjevanje gasom Evropske unije i Zapadnog Balkana. I s tim u vezi ponuđeni evropski monitori koji bi nadgledali situaciju kroz Ukrajinu, gdje se prema ruskim optužbama neovlašteno uzimao evropski gas, jer je sama Ukrajina zbog nepostignutog sporazuma s ruskim Gazpromom ostala bez tog energenta. Nakon snažnog evropskog pritiska, čelnici Gazproma su pristali na monitore koji bi trebali biti garancija da će evropski gas i doći do Evrope. Prvo monitori, pa onda gas, kaže ruska strana. Pregovori sa Evropskom unijom su zaključili sporazumom da onog trenutka kada se evropski posmatrači i rasporede u Ukrajini budu imali pristup svim gasnim postrojenjima i kada bude sigurno da Ukrajina ne uzima evropski gas, da ćemo istog trenutka u punoj mjeri obnoviti snabdjevanje gasom Evropske unije. Ukrajinci sa svoje strane uvjeravali su da im je posebno žao zbog dramatičnih posljedica, ali da je gas zaustavljen na ruskoj strani. Naglasili smo kako je važan humanitarni aspekt ove krize sa gasom, jer ljudi pate ne samo u državama Evropske unije, već i u Ukrajini. Snabdjevanje Ukrajine gasom je obustavljeno 1. januara ove godine i bili smo šokirani kada smo vidjeli da je u rano jutro 7. januara potpuno obustavljen tranzit gasa preko ukrajinske teritorije za Evropsku uniju. Danas su dakle potpuno razdvojeni pitanje rusko-ukrajinskih nesporazuma, gdje ruska strana traži skoro 3 puta višu cijenu za kubni metar gasa od dosadašnje i snabdjevanje gasom Evropske unije, čijoj ispravnosti bi trebalo doprinijeti međunarodni timovi eksperata monitora. Vjeruje se da će sutrašnji sastanak ekspertne grupe za gas Evropske unije u Briselu zajedno sa ruskom i ukrajinskom stranom donijeti više tehničkih detalja o danas postignutom sporazumu, ali već sada se računa da bi, ukoliko se monitori sutra rasporede u Ukrajini, Rusi mogli pustiti gas prema Uniji i Zapadnom Balkanu odmah nakon toga, što bi značilo da bi, putujući do Evrope 36 sati, gas mogao stići u prvim satima vikenda. Ovo sve ako se učesnici današnjeg sastanka u Briselu budu držali plana i obećanja. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.